Dobro večer, pratite OBN Info, ja sam Adrijana Kurtiš, evo su vijesti dana. Dramatični prizor iz Kaknja, voda probila barikade na autoputu. Mladen Ivanić najavio novo pismo za Međunarodni sud pravde u Hagu koje će nositi zaslanik. U RS-u formiran pravni tim za osporavanje revizije presude. Više od 40 ljudi ubijeno u nizu samoubilačkih napada u Homsu. Turski predsjednik najavio mogućnost održavanja referenduma o ponovnom uvođenju smrtne kazne u toj zemlji. Zbog aktiviranog klizišta i izlijevanja većih količina vode potpuno je obustavljen saobraćaj na autoputu A1 Kakanj-Zenica u oba smjera, kao i na regionalnom putu Kakanj-Zenica. Dramatične snimke iz Kaknja prikazuju veliku količinu vode koja je probila barikade te poplavila autoput na koridoru 5C. Zbog aktiviranog klizišta u mjestu Donji Tičići i izlijevanja većih količina vode na autoput, potpuno je obustavljen saobraćaj na autoputu A1 Kakanj-Zenica u oba smjera, kao i na regionalnom putu R445 Kakanj-Zenica. Na mjestu događaja je bio i kakanjski načelnik Nermin Mandra. Tokom dana su dovezene i vreće sa pjeskom kako bi se voda zaustavila i kanalisala. Veliko klizište na površinskom kopu kod Kaknja aktiviralo se prije nekoliko dana i ugrozilo sela Ribnica i Mramor. Akumulacija vode koja se stvorila krenula je u pravcu sela Ribnica, a put prema selu Mramori zatrpan je već nekoliko dana. Do prilijevanja vode na autoput došlo je zbog sinoćnih padavina koje su natopile klizište rudničke jalovine na površinskom kopu, vrtlište Kakanjskog rudnika i povećali nivo akumulacije Vještačkog jezera na Ribnici. Vodu koja se akumulira nadležni su pokušali da kanališu kroz tunele koji prolaze ispod puta. Blokada će biti na snazi do daljnjega, u međuvremenu će se koristiti alternativni pravci. Stranka Ujedinjena Srpska formirala je pravni tim koji će pomoći u naporima Republike Srpske i Srbije da aplikacija za reviziju presude za genocid bude odbačena. Najavljeno je danas i iz Banja Luke. Pravni tim će činiti pravnici i advokati iz ovog BH entiteta. Kažu da je njihov pravni tim ustanovio da odluka o davanju punomoći Sakibu Softiću iz 2002. godine nikada nije objavljena u službenom glasniku Bosne i Hercegovine. Zbog toga smatraju da Softić bez saglasnosti predsjedništva ne može pokrenuti reviziju kao vanredni pravni lijek. Član 5 Ustava Bosne i Hercegovine jasan je. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine djeluje kao kolektivni organ, a agentu je podršku dao samo jedan član predsjedništva, i to bošnjački, rekao je pravnik Milan Petković. Bakir Izetbegović je izašao navode iz okvira svoje nadležnosti i prekršio Ustav u članu 5. Dokazni postupak u procesu protiv Ratka Mladića završen je 18.8. pa pravni tim ove stranke smatra da je prošao rok od 6 mjeseci. Tvrde da se novi dokazi sa ovog suđenja ne mogu formalno uzeti kao argumenti za pokretanje revizije presude. Jedina odluka koju sekretarijat Međunarodnog suda može da donese, kažu iz Ujedinjene Srpske, jeste da odbaci reviziju kao neblagovremenu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić najavio je da će putem posebnog izaslanika uputiti pismo Međunarodnom sudu pravde u Hagu kojim će ih obavijestiti da predsjedništvo nije donijelo odluku o reviziji tužbe protiv Srbije. Ivanić je rekao da će on odlučiti kada će uputiti pismo i način na koji će biti upućeno i da će morati da ima posebnog izaslanika, da će o svemu blagovremeno obavijestiti javnost. Govoreći o reviziji presude, premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da se politički procesi počinju uvoditi u pravosuđe, što je opasno, smatra ona. Ova tužba, iako formalno naslovljena na Srbiju, usmjerena je na Republiku Srpsku, dodala je Cvijanovićeva. Potreban je aktivizam svih struktura na svim nivoima vlasti u okviru Bosne i Hercegovine, smatra entitetska premijerka. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak potvrdio je da je pozvao ambasadoricu Bosne i Hercegovine u Holandiji Mirsadu Čolaković na konsultacije u Sarajevo. On ističe da se za ovaj potez odlučio zbog njenog neprovođenja instrukcija ministra i povodom aktuelnih dešavanja u vezi sa zahtjevom za reviziju presude. Crnadak je ranije potvrdio da ambasadorica Čolaković nije dostavila njegovo pismo Međunarodnom sudu pravde u Hagu, u kojem je iznio svoja viđenja u vezi sa revizijom presude protiv Srbije za genocid u Bosni i Hercegovini.
Premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović potvrdila je danas da će 9. marta u Banja Luci biti održana zajednička sjednica vlada Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Cvijanović je istakla da će na dnevnom redu biti nekoliko tačaka, uvjerena je da će se usvojiti čitav niz dobrih mjera i zaključaka. Želimo da se bavimo i pitanjem izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo te usklađivanjem naših propisa. Sa kolegom Fadilom Novalićem hoću da razgovaram šta mi kao entiteti možemo da realizujemo kao zajedničke projekte koji bi trebalo da doprinesu povećanju privredne aktivnosti i veće zaposlenosti. Mislim da to jeste naš zadatak, naglasila je Cvijanović. Ona ne vjeruje da će se na ovoj zajedničkoj sjednici baviti pitanjem akciza, a Republika Srpska očekuje da se već definisan stav o tom pitanju izvrši. U nastavku vijesti iz svijeta više od 40 ljudi ubijeno je jutros u nizu samoubilačkih napada na sjedište snaga sigurnosti u sirijskom gradu Homsu. Odgovornost za napade preuzeo je bivši ogranak terorističke organizacije Al-Kaide u Siriji, Front Fatah al-Sham. U saopštenju te ekstremističke organizacije navodi se da je 5 bombaša samoubica izvelo napade. Prema novim podacima opozicione observatorije za ljudska prava, u napadima su do sada poginule najmanje 42 osobe. Među poginulima je i šef vojne obavještajne službe general Hasan Dabul. Napadi su izvedeni u 2 kvarta na sjedišta državne sigurnosti i vojne obavještajne službe. Homs je treći po veličini grad u Siriji. Posljednjih godina je više puta bio meta napada za koje su odgovornost uglavnom preuzeli ekstremisti Islamske države. Zamjenik ambasadora Indonezije u Maleziji rekao je da je Indonežanki osumnjičenoj za ubistvo Kim Jong-nama, polubrata lidera Sjeverne Koreje, plaćeno $90 da izvede napad. Zamjenik ambasadora Adriano Ervin rekao je da je riječ o Siti Aishah, koja je ranije rekla da je prevarena i da joj je rečeno da se samo radi o šali. Ervin se je sastao sa Siti Aishah u Maleziji, gdje je ova 25-godišnja djevojka u pritvoru. Još jedna žena učesnik u napadu je državljanka Vijetnama i ona je također uhapšena. Prema saopćenju policije, Siti je protrljala nervni agent s policu Kim Jong-nama u gomili putnika na aerodromu u Kuala Lumpuru 13. februara. Podsjećamo, Kim je stariji polubrat lidera Sjeverne Koreje Kim Jong-una. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan najavio je danas mogućnost održavanja referenduma o ponovnom uvođenju smrtne kazne u toj zemlji. Ako bude potrebno, možemo da otvorimo put za referendum, o tome rekao je Erdoğan na skupu u Manisi na zapadu zemlje. Turska je ukinula smrtnu kaznu 2004. godine u okviru reformi na putu ka Evropskoj uniji, tako da bi njeno ponovno uvođenje vjerovatno predstavljalo kraj evropskog puta Turske. Erdoğan je više puta govorio da bi potpisao zakon o vraćanju smrtne kazne ako ga odobri parlament, ali nije spominjao mogućnost referenduma. Ostajemo u Turskoj. Predsjednik vladajuće Turske stranke Pravde i razvoja i premijer Turske izjavio je danas u Ankari kako će novi sistem koji će donijeti ustavne promjene prerezati vene terorističkim organizacijama. Yıldırım je govorio na ceremoniji u glavnom gradu Ankari, kojom je zvanično počela kampanja za referendum o ustavnim promjenama koje će biti održane 16. aprila ove godine. Ovom ustavnom promjenom bit će omogućen ulazak u politiku za 7,5 miliona naših mladih. Njima se otvaraju vrata. Mladi, za koje su neki ranije kazali kako nisu u stanju baviti se državnim pitanjima, su u noći 15. jula prsima stali naspram tenkova i topova, te su na taj način pokazali cijelom svijetu koliko vole svoju zemlju. Želim kazati da naše smanjenje dobi za ulazak u turski parlament na 18 godina ne predstavlja ništa u odnosu na ono što ste vi učinili za ovu zemlju. Yıldırım je dodao kako će novi sistem donijeti kraj terorizmu i uništiti ga. Zar mislite da PKK, ISIL i FETÖ bez razloga na sav glas vrše kampanju protiv ustavnih promjena? Ono što se iz toga da razumjeti jeste da će ustavnim promjenama nestati, da će im biti prerezane vene. Što god da urade, oni će nestati. Yıldırım je naglasio da ustavne promjene o kojima će narod odlučiti na referendumu predstavlja dovršavanje posla započetog 2007. godine. Ovo je vrlo bitan korak za predsjednički sistem koji je napravljen te godine, dodao je Yıldırım.
Bijela kuća zabranila je određenom broju medija prisustvovanje na konferenciji za novinare, pišu danas američki mediji. Administracija predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa tako je zabranila ulazak na konferenciju novinarima The New York Timesa, Los Angeles Timesa, Politika, BBC-a i Guardiana. Riječ je o neformalnom druženju na kojem su novinari trebali razgovarati sa glasnogovornikom Bijele kuće. CNN navodi da je selektivan pristup administracije Donalda Trumpa neprihvatljiv. Izvršni urednik New York Timesa kazao je da se ovako nešto nikada nije desilo u historiji Bijele kuće, dodajući da su medijske slobode i transparentnost vlade ključne stvari za nacionalni interes. The Guardian piše da je ovakav potez američke administracije posebno zabrinjavajući ukoliko se uzme u obzir da je samo nekoliko sati prije Donald Trump izjavio kako je većina medija neprijatelj američkom narodu. Američki mediji osudili su zabranu poručujući vlastima da Donald Trump mora javnosti pojasniti svoje kontradiktorne izjave. Trump je ranije danas također izjavio da će izgradnja zida prema Meksiku početi mnogo ranije nego što je bilo planirano. On je to izjavio na jednom skupu konzervativaca, obećavši da će se fokusirati na to da izbaci loše ljude iz SAD-a, prenosi BBC. U međuvremenu meksički ministar unutrašnjih poslova rekao je da ta zemlja neće prihvatiti deportovane osobe iz SAD-a ukoliko nisu meksički državljani. Vraćamo se u Bosnu i Hercegovinu. Zemljotres jačine 3,1 stepen po Richteru pogodio je sinoć u 22 sata i 28 minuta područje Bosne i Hercegovine u blizini Banja Luke. Podrhtavanje tla desilo se na području 9 km jugoistočno od Laktaša i 15 km sjeveroistočno od Banja Luke. Epicentar potresa bio je na 5 km dubine. Za sada nema informacija o materijalnoj šteti. Zemljotresi ove jačine često se osjete, ali rijetko izazivaju bilo kakvu štetu. I još ćemo o vremenu. Sutra u Hercegovini umjereno do pretežno oblačno, vrijeme mjestimično, može pasti i malo kiše. U Bosni malo do umjereno oblačno i sunčano. Po kotlinama i uz riječne tokove moguće je magla ili niska oblačnost. Vjetar slab, prije podne istočnog i sjeveroistočnog smjera, a u drugom dijelu dana vjetar mijenja smjer na jugo. Jutarnja temperatura zraka uglavnom između -6 i 0, na jugu zemlje od 2 do 6 stepeni. Najviša dnevna većinom između 6 i 12, a na jugu zemlje od 11 do 14 stepeni. Toliko u OBN Info, nastavku slijede sportske aktualnosti. Hvala za pažnju i doviđenje.